بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na početku ovog predavanja, koje je potrefilo se baš ovog tužnog dana kada porodice poginulih iz Srebrenice obilježavaju ovaj tužni dan, želimo prije svega izraziti saučešće svima i zamoliti Allaha dželešanu da im pomognu da prebole i da se sjeti nagrada za onih koji su nepravedno ubijeni samo zato što su govorili da su muslimani. A zatim govorimo danas o Deđalu. Govorili smo i prošle sedmice o Deđalu, jer Imam Nevevi nakon poglavlja o propisima i zabranama spomenuo je poglavlje o neobičnim i zanimljivim stvarima, pa je između ostalo govorio i o Deđalu, naveo je prilično mnogo hadisa u vezi sa njim, zbog toga što je njegova smutnja uistinu velika, kako je to i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najveća smutnja koja se ikada dogodila i koja će se ikada dogoditi na zemaljskoj kugli upravo će biti on. I zbog toga je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo o njemu govorio, mnogo na njega upozoravao. I Imam Nevevi je zbog svega toga stavio mnogo hadisa i uvrstio u svoju zbirku. Pa smo vidjeli prvi hadis koji je i najduži, koji govori o njemu, gdje je rečeno da će Deđal doći i da će ostati na zemlji 40 dana, prvi dan kao godina, drugi kao mjesec, treći kao sedmica, a ostatak bit će obični dani. Vidjeli smo njegov opis njegovog lica, njegovog izgleda, njegove kose i tako dalje. Vidjeli smo nekoliko nadprirodnih stvari, neobičnih stvari s kojima će Deđal doći da bi njegova smutnja bila veća i koje će možda ono omogućiti kako bi njegova smutnja uistinu bila velika. Pa između ostalog u jednom hadisu vidjeli smo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će Deđal imati sa sobom i vatru i vodu. I ta vatra i voda, naime, kao što smo vidjeli, kao kažu naši učenjaci, bit će zbog sihira kojim će baratati Deđal i raditi s njim, izgledat će ljudima voda kao vatra, a vatra kao voda. I zato nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ako nas to zadesi, ako doživimo to vrijeme, da uzmemo vatru i da ona neće biti nikakav problem. U nekim rivajetima se navodi da treba zažmiriti i uzeti vatru i ona će biti pitka, lijepa voda. Dalje vidjeli smo također da je dio Deđalove smutnje to što će biti u stanju ubiti čovjeka, potom ga oživjeti. Kako bi i na taj način njegov poziv i ono što on radi bilo još teže za shvatiti ljudima i tako dalje. Vidjeli smo također da će Deđal u početku pozivati ljude u svoje vjerovjesništvo. Naime, tvrdit će i govorit će da je vjerovjesnik. A znamo da nema vjerovjesnika do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme nema vjerovjesnika. A ono što je bilo vjerovjesnika prije Muhammeda, to je zapečaćeno upravo s njim sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga došli smo do hadisa Enesa radijallahu anhu, u kojem stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lejse min baladin illa sayata'uhu ad-dajjal illa Mekka wal Medina." وليس نقب من أنقابها إلا عليه الملائكة الصافين تحرسها فينزل بالسبخة فترجف المدينة ثلاث رجفات يخرج الله منها كل كافر ومنافق. كاجنا مودي بوصلي السلام دجال چه اوچي اسفاكي غراد اسفاكو ميستو اسي مكة المدينة. U Meku i Medinu neće moći ući, jer na svakom njenom prilazu stoje meleci u safovima i čuvaju ih. Čuvaju znači Meku i Medinu. Tada će on spustiti se, odsjesti sa svojom vojskom, znači na jedno područje pustinsko gdje nema vode ispred Medine, i onda će se Medina zatresti tri puta, znači zadesit će Medinu tri jaka potresa. I iz Medine će Allah dželešanuhu
izbaciti i istjerati tim potresima svakog kafira i munafika. Naime, kad se zatrese Medina tada jednom, pa dva put, pa tri put, koji ljudi budu munafici ili i nevjernici tada u to vrijeme, izaći će iz Medine. Postavlja se ovdje pitanje kafiri, kako mogu kafiri biti tamo ako nisu, a znamo da je tamo zabranjeno ulazak i dolazak njima. Samo Allah Dželešanu zna šta će to biti. Postoji mogućnost da će u to vrijeme već to biti drugačijeg karaktera i da će možda neki doći tamo i tako dalje, a postoji mogućnost da će neki uistinu izaći iz vjere svojim postupcima, svojim vjerovanjima, svojim ubjeđenjima, tako da zaslužuju taj naziv kafir ovdje, a munafik, zna se šta je munafik. U svakom slučaju hadis ukazuje da će Medinu do tog vremena držati muslimani, jer će tada u to vrijeme biti to očišćenje zbog tih potresa. Allah Dželešanu najbolje zna. Također je od Enesa radijallahu anhu preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Yetbe ud-dajjal min yahudi asbahan 70,000 alayhim at-tayalisa." Dajjal će slijediti 70,000 Jevreja iz mjesta Asbahan, to je u današnjem Iranu. Na sebi će imati nešivene ogrtače, znači to vrsto odjeće koja će biti karakteristična za njih. Ovo nam je prenio Imam Muslim u svom sahihu. A Ummu Šerik radijallahu anha kaže nam da je čula vjerovjesnika kada je rekao: "La yanfiranna an-nasu min ad-dajjali fil jibal." Ljudi će od dajjala bježati po brdima. I ovo nam je prenio Imam Muslim. Znači ta diktatura i taj to nasilje koje će on sprovoditi na zemlji, gdje god stigne, a stići će svugdje kao što smo vidjeli, natjerat će ljude koji neće vjerovati u njega da će bježati, skrivati se od njega po brdima, što ukazuje na veličinu te smutnje koju će on sijati i nereda koji će činiti po zemlji. A Imran ibn Husayn radijallahu anhuma kaže nam da je čuo Allahovog vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao: "Ma bejna halqi Adama ila qiyami sati amrun akbaru min ad-dajjal." Nema veće pojave na zemaljskoj kugli od Adama alejhi selam do kıyametskog dana od Dajjala. Znači, on će biti najveća pojava, najgora i najveća smutnja za ljudski rod ikada, koja je bila i koja će biti. A Ebu Sejidin al-Hudri radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alaihi wa sallame rekao sljedeće o Dajjalu: "Jehruđu Dajjal fe jetavadžah kibalahu rađulun minel mu'minine fe jetalakahu mesalihu Dajjal fe jekuluna lahu ila ejne ta'midu fe jekulu amidu ila hada ladhi kharaj fe jekulun lahu awa ma tu'min bi rabbina fe jekulu ma bi rabbina khafa فيقولون اقتلوه فيقول بعضهم لبعض أليس قد نهاكم ربكم أن تقتلوا أحدا دونه فينطلقون به إلى الدجال فإذا رآه المؤمن قال يا أيها الناس إن هذا الدجال الذي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فيأمر الدجال به فيشبح فيقول خذوه أشجوه فيوسى ظهر وبطن دربا." Kaže nam ovdje u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kada se pojavi Dajjal, jedan vjernik će izaći da se sretne s njim, pa će ga presresti Dajjalovi čuvari, stražari, naoružani ljudi, pa će mu reći: gdje si ti krenuo? A on će njima odgovoriti: krenuo sam da se sretnem sa ovim koji se pojavio. A oni će, kao da su u njegovom govoru nazrijeli da on ne vjeruje u njega, upitaće ga: a zar ti ne vjeruješ u našeg gospodara? A on će im reći: naš gospodar zna se ko je. Pa će oni njemu odgovoriti, onda će oni reći: ubite ga. A onda će neki drugi od tih stražara reći: zar vam vaš gospodar, to je Dajjal, nije zabranio da ubijete bilo koga prije nego što ga dovedete njemu? I onda će ga oni uzeti i odvesti Dajjalu. Pa kada ga vjernik vidi, reći će: o ljudi, to je taj Dajjal o kojem je poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio i kojeg je najavio. Pa će Dajjal tada narediti da ga obori na zemlju i onda će im narediti da ga udaraju. Pa će ga onda udarati po stomaku i po leđima.
a onda će mu reći: "Ewa ma tu'minu bi, zar ti ne vjeruješ u mene?" Fejekulu: "Antel mesihul kezzab, ti si lažni mesija." Fejumeru bihi, fejušar bil minšar min mafriqi, حتى يفرق بين رجليه ثم يمشي الدجال بين القطعتين ثم يقول له قم فيستوي قائما. Potom će Dajjal narediti da ga jednostavno prepolove pilom, i uistinu će tako i raditi, od glave skroz do nogu prepolovit će ga, a onda će Dajjal prošetati se između te dvije polovine tijela i onda će samo reći: "Ustani", i on će ustati potpuno zdrav kakav je bio prije toga. Potom će mu reći: "Eto minu bi, vjeruješ li sad u mene?" A on će reći: "Mzdetu fike illa basira, ovo mi je samo još učvrstilo vjerovanje i znanje o tebi." Zume kul: "Ja ejuha nas, innehu la jef'alu ba'di bi ahadim minan nas, fe ehuduhu dađalu li jezbaha, fe jeđalu Allahu ma bejne rakabetihi ila tarkuvatihi nuhasa, fe la jestati'u ilaihi sabila." A onda će vjernik taj reći: "O ljudi, on to neće nikome više moći uraditi." A onda će Dajjal uzeti ga lično i pokušati ga ubiti, ali će Allah dželešanuhu njegov vrat, između njegovog vrata i ključne kosti ovdje kod ramena, sve pretvoriti u bakar, tako da on neće mu moći ništa uraditi. فيأخذ بيديه ورجليه فيقذف به فيحسب الناس أنما قذفه إلى النار وإنما ألقي في الجنة. Pa će ga onda Dajjal uzeti za ruke i noge i baciti ga, a ljudi će vjerovati i misliti, jer ono što on njima vidi, što im je sihrom predočio, da je on njega bacio u džehennem, a on je u principu bačen u džennet. Fakale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nakon svega toga što je ispričao, poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao: "Hada a'zamun nasi šehadeten inda rabbil alemin." To je najbolji šehid kod Allaha dželešanuhu, znači što može biti. Znači: "Hada a'zamun nasi šehadeten inda rabbil alemin." I ovo nam je zabilježio i prenio Imam Muslim u svom sahihu. Znači, vidimo iz ovog hadisa mnogo toga o Dajjalu. Prije svega vidi se njegova laž. Dalje, iz ovog hadisa također razumijemo da će se znanje o Dajjalu zadržati do njegove pojave, da će biti ljudi koji će znati i da će biti ljudi hrabrih koji će mu se smjeti suprotstaviti na ovakav jedan način, i to će biti početak njegovog kraja. Kaže nam Al-Mughira ibn Šu'be radijallahu anhu, da je rekao: "Ma sa'ala ahadun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ani dađali akthara mimma sa'altu, wa innahu kala li ma jadurruk, kultu innahum jekulun innama hu džabala hubzin wa nahra ma'in, kala huwa ahvanu ala Allahi min dhalik." Kaže nam ovdje da je Al-Mughira ibn Šu'be najviše pitao Allahovog poslanika o Dajjalu. Znači, od svih ashaba on ga je najčešće pitao o njemu. Tako da mu je poslanik jednom rekao: "A šta će ti on štetiti ako se pojavi? U smislu, što ga se bojiš toliko?" Pa sam rekao: "Allahov poslaniče, kaže se da će on sa sobom imati jedno brdo od hljeba, a imat će rijeku." Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "On je kod Allaha poniženiji i na nižem stepenu da bi to moglo vjernika zavesti." A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma min nabi illa wa kad andara ummetahu al-a'war al-kazzab, ala innahu a'war, wa inna rabbakum azza wa jalla lejse bi a'war, maktubun bejna ajnejhi kaf fa'ra." Kaže na menes da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Svaki vjerovjesnik je svoj ummet upozoravao na
razrokog, čoravog, kezaba, naime, lažova velikog, to jest deđala. Ali ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje nazvao ovim riječima da bi ukazao na njegove slabosti i na dokaze da on nije Bog kao što će tvrditi. Jer ima nedostatke, a uzvišeni Allah dželešanuhu je daleko i iznad bilo kakvog nedostatka. On je uistinu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, slijep u jedno oko, a vaš gospodar nije. I na njegovom čelu između očiju stoje slova kaf fara, što znači nevjernik, kafir. Tako nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači iz ovog hadisa razumijemo da ćemo deđala prepoznati po dvije sljedeće osobine. Znači sljepilo i nedostatak u očima. Drugo, na čelu će mu pisati da je nevjernik. A Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ela uhaddithukum hadithan an ad-dajjal ma haddatha bihi nabiyun qauma. Innahu awr wa innahu yaji'u ma'ahu bimithal al-jannati wan-nar. Fallati yaqulu innaha al-jannatu hiya an-nar." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Hoćete li da vam kažem nešto o Deđalu što ni jedan poslanik svome narodu nije rekao?" Znači, ni jedan vjerovjesnik svome narodu nije rekao to što ću vam ja reći. Kaže, on je slijep u jedno oko. I on će doći i sa sobom će imati nešto poput dženneta i džehennema. Znači, nešto poput bašči nekakve i vatre. Pa ono što on, zašto on govori da je bašča, da su vatra i voda i tako dalje, to je vatra, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma jednom prilikom kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo deđala ljudima, pa je između ostalog rekao: "Inna Allaha laysa bi'awr, ala innal masih ad-dajjal awr al-ayn al-yumna, ka'anna aynahu 'inabatun tafiyah." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu da je deđal slijep u jedno oko. Ima izobličeno jedno oko. I to desno, kako se spominje ovdje, bit će kao da je to grozd koji je izbačen. Znači, jedan komad mesa koji će biti umjesto oka. A Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La taqumu as-sa'a hatta yuqatilu al-muslimun al-yahud hatta yahtabi'u al-yahudi min wara'i al-hajri wash-shajar fa yaqulu al-hajru wash-shajru ya muslim hadha yahudi khalfi ta'ala faqtulhu illa al-gharqad fa innahu min shajari al-yahud." Ovdje nam Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Neće nastupiti kıyametski dan dok ne nastupi sukob između jevreja i muslimana, tako da će to će biti u vrijeme deđala, kako je to došlo u hadisu, nakon ubistva deđala, kada Isa alejhi selam dođe i kada posljednji ti sukobi između imana i neimana budu. Pa će iza svakog stabla ili kamena gdje se sakrije doći govoriti: "O musliman, dođi, evo iza mene je," pa ga ubi, osim drveta garkad, koje inače se smatra njihovim stablom i njihovim drvetom. Također je od Ebu Hurajre radijallahu anhu preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Wallazi nafsi bi yadihi la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu bil qabri fayatamarraga alayhi wa yaqulu ya laytani makana sahibi hadha al-qabri wa laysa bihi ad-din ma bihi illa al-bala." Kaže nam Ebu Hurajra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, moj život, neće nestati dana i noći sve dok čovjek ne prođe pored kabura, pa će se valjati po kaburu i reći: da sam Bog, do ja na tvom mjestu." Neće to biti zbog vjere, znači neće biti zbog toga što je poželio ahiret ili što voli Allaha dželešanu i susret s njim, nego samo zbog belaja i nedaća koje će ga spopasti. جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل
Bili su to hadisi koji su govorili o Dejjalu, da nas Allah dželle šanu sačuva njegove smutnje i onoga s čim će on doći. Treba imati na umu da smo mi ummet u kojem će se on sigurno i neizbježno pojaviti, kao što je to i poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao. Dalje, postoje ljudi koji negiraju da je Dejjal osoba, nego tumače hadise koji su došli u vezi s tim, a koji su inače mutevatir hadisi. Preneseno je više od 40 hadisa od ashaba radijallahu anhum, od preko 20 ashaba radijallahu anhum, koji govore o Dejjalu. Međutim, neki od onih koji negiraju njegovu pojavu postavili su se na dva načina u vezi s tim hadisima, pa su jedni rekli da su hadisi dobri i vjerodostojni, ali da Dejjal ne znači osoba, ne znači osobu, nego to znači širenje laži, nemorala, nevjerstva i tako dalje. Dok drugi kažu to hadisi nisu ni vjerodostojni nikako i kažu to su hadisi ahad koji su neprihvatljivi u akidi. Vidjeli smo da oba ta mišljenja ne mogu opstati zbog ovih brojnih, kako smo rekli, hadisa koji govore o tome i koji su veoma, veoma jasni. Također, silazak Isa alejhiselam pred kijametski dan je nešto što je došlo u mutevatir hadisima vjerodostojnim bez ikakve sumnje. I hadise o Isao alejhiselam prenijelo je više od 40 ashaba u raznim hadijskim zbirkama. Također, kažu naši učenjaci da su muhaddisi složni. Postoji ittifak ili iđma muhaddisa da su hadisi o Dejjalu i o Isao alejhiselam mutevatir hadisi. Čak Imam Šaukani napisao je posebno dijelo koje je nazvao At-Tawdih fi Tawatir ma jaa fil Muntazir wa Dajjal wal Masih, koji govori o tome da su hadisi koji govore o Isau alejhiselam, Dejjalu i Mehdiju mutevatir hadisi, hadisi koji znače znanje i koji se ne mogu drugačije protumačiti nego kako su došli. Međutim, Omer radijallahu anhu je također najavio da će biti ljudi koji će negirati Dejjalovu pojavu, pa je u jednoj predaji koju je zabilježio Imam Ahmed u svom musnedu od Abdullaha ibn Abbasa, koji je inače bio Omerov učenik i najviše se s njim družio, prenio nam je Abdullah ibn Abbas da je Omer jednom prilikom rekao na minberu: se yakunu fikum qaumun min hadhihi al-umma yukadhibuna bi ar-rajm wa yukadhibuna bid-dajjal, bit će pripadnika ovog ummeta koji će negirati postojanje kamenovanja kao kazne šerijatske i postojanje Dejjala. Potom je još naveo određene stvari, određena ubjeđenja koja su potvrđena Kur'anom i hadisom koje će ti ljudi negirati, kao što je izlazak sunca sa zapada, također kaburska kazna i tako dalje. Kaže Omer radijallahu anhu: ako bi ih ja doživio i ako budu u moje vrijeme, ja ću se protiv njih boriti kao što je to bilo istrebljenje Ada i Semuda. Kaže Omer radijallahu anhu, ovako težak i snažan tekst koji je prenesen od njega, kako kaže Šejh Albani, Hasan predaju. Također je prenio Asab ibn Džuthame, ashab radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: la yahruju ad-dajjal hatta yadhhala an-nasu an dhikri wa hatta tatruka al-a'immatu dhikrahu 'ala al-manabir. Dejjal se neće pojaviti sve dok ljudi na njega ne zaborave i dok imami o njemu ne budu govorili na minberama. Tako se bukvalno kaže u ovom hadisu, koji inače prenio sin imama Ahmeda u dijelu Zevaid, a na musnad imam Ahmed, a Hejsemi u svom dijelu Međma Zevaid rekao je da je za lanac prinoslaca ove predaje da odgovara u uslovima sahih hadisa. Prema tome, to nas podučava da trebamo o njemu govoriti, upozoravati ljude, jer to je
sunnet svih poslanika, a naročito naših poslanika, koji vidjeli smo iz ovih brojnih hadisa i brojnih drugih hadisa, o njemu često govorio, mnogo govorio, upozoravao na njega, upravo zato što će se u ovom umetu pojaviti, a njegova smutnja je uistinu velika i teška. Također ulema je zaključila na osnovu hadisa i predaja da četiri stvari mogu nas sačuvati od njega. Znači četiri stvari čuvaju nas od Dajjala. Prvo je traženje utočišta kod Allaha Dželešanu od njega. I to na dva načina. Preneseno je od poslanika da nam je naredio da se utječemo Allahu Dželešanu od Dajjala prije predaje selama na svakom namazu. I to dosta dobar dio uleme, naročito muhadisa, smatra obaveznom dovom, vađibom, dok većina to smatra poželjnom, pohvalnom i najboljom dovom prije selama. Drugo, da se inače utječemo Allahu Dželešanu od njega, ne mora to biti u namazu ili slično, nego inače u dovama i u raznim prilikama kada se uče dove i zikrovi. To je prvo. Drugo, da naučimo 10 prvih ajeta iz sure Al-Kahf. Kao što to bilježi ima Muslim u svom sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ti 10 prvih ajeta čuva nas od Dajjala. Znači naučiti 10 prvih ajeta sure Kahf i učiti ih kad se pojavi. U nekim rivajetima se navodi 10 zadnjih, međutim, kažu učenjaci hadisa, ta predaja nije vjerodostojna, nije ispravna. Ono što je potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem je 10 prvih ajeta. Treće, da se udaljimo od njega, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čujete da je Dajjal se pojavio, udaljite se od njega. Znači, budite što dalje, što je moguće dalje. I četvrto, da pokuša čovjek živjeti i nastaniti se u Mekki ili Medini, a u nekim hadisima u Mešćidu Laksa'u i na Brdu Tur, na ta četiri mjesta neće ući Dajjal. To je ono što će nas od njega sačuvati i mi molimo Allaha Dželešanu da nas sačuva njegovog zla, kao i svakog drugog zla. Dalje u nastavku o hadisima koji govore o nekim predznacima kijametskog dana, kaže Imam Nevevi u ovom hadisu kojem je prenio, kojeg je preuzeo od Buharije i Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će toliki smutni i toliki problemi nastupiti pred kijametski dan, da će čovjek naići pored kabura i valjati se, bukvalno kako se kaže ovdje po njemu, govoriti da sam Bog do ja na tvom mjestu, to jest željeće smrt, ne zbog vjere, znači neće biti motiv toj izjavi i tom postupku vjera i želja za Allahom Dželešanu, nego isključivo belaji koji će zadesiti ljude tog vremena. Također je od Ebu Hureyre radijallahu anhu preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La taqumu as-sa'a hatta yahsira al-furatu an jabal min dhahabin yuqtatalu alayhi. Fa yuqtalu min kulli 199 fa yaqulu kullu rajulin minhum la'alli an akuna ana anju." وفي رواية يوشك أن يحصل الفرات أن كنز من ذهب فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا. كاجنا أوم حديث بسلالك صلى الله عليه وسلم دا شبريه كيامت سكوك دانا أو فرات وكازتي نبردو زلاتة znači pojavit će se veliki izvor zlata oko kojeg će se ljudi boriti. I od svake stotine poginut će na tom zlatu 99. Svaki će čovjek govoriti, možda ja se spasim, možda ja se spasim. U drugom rivajetu, da će Eufrat pokazati ili iz Eufrata će izaći brdo zlata, pa ko bude prisutan i prisustvuje tome, neka ne uzima od njega ništa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis ukazuje na jednu pojavu pred kijametski dan koja će se uistinu desiti, a na koji način će se to desiti, Allah najbolje zna. Ulema spominje dva načina. Prvo je da će eventualno doći do promjene toka te rijeke, pa će se ukazati to, a drugo je da će možda nastupiti pomarkanje vode i sušenje toga,
a možda i na neki treći način koji Allah Dželšanu samo zna. U svakom slučaju, ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istina, a ovi hadisi o tome preneseni su u zbirkama Buharije i Muslima, što znači da su vjerodostojni. Također je od Ebu Hurire preneseno da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: "Yatrukun al-Madinata ala khayri ma kanat, la yakhshaha illa al-awafi, yuridu awafi as-siba wat-tayr, wa akhiru man yuhsharu ra'yani min muzaynata yuridan al-Madinata yan'iqan bi ghanamihima fayajidanha wuhusha, hatta idha balagha thaniyat al-wada'a kharra 'ala wujuhihima." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme da će pred kıyametski dan ljudi napustiti Medinu, i to kada u njoj bude najbolje živjeti. U Medinu će samo dolaziti divlje zvijeri i ptice. I posljednji koji će doći u nju biće dva čobana iz plemena Muzejne, koji će krenuti prema Medini i koji će vikati za svojom stokom, ali će je zateći kao praznu i bez ikoga. I kada budu došli do doline Veda, obojica će pasti na lice, to jest bit će mrtvi. Znači, iz ovog hadisa mi zaključujemo sljedeće. Prvo, preciznost opisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ta preciznost ne može biti osim putem objave, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje koliko ima ljudi, koji su to ljudi, iz kojeg su plemena i kako će zateći, koje će životinje doći, kao da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao, tako mu je to predočeno i preneseno. A mi znamo da sve što je poslanik obavijestio od stvari koje će se dogoditi u budućnosti kao predznaci kıyametskog dana, da je to objava od uzvišenog Allaha dželešanuhu, samo nije u Kur'anu, kao što to Allah dželešanuhu kaže: "Uma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." On ne govori po svome hiru, on govori ono samo što je objava. Dalje vidimo da je od preznaka kıyametskog dana da će ljudi napustiti Medinu. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučio je da ljudi stanuju u Medini. Preporučio je stanovanje u Medini. I rekao je: ko može da umre u Medini, neka umre u Medini. Također najavio je i rekao je da će se iman i znanje o imanu vraćati u Medinu, kao što se vraća zmija u svoje stanište, u svoju jazbinu. Znači, sve to ukazuje da najvjerovatnije Allah dželešanu najbolje zna u to vrijeme ljudi neće imati imana, neće imati želje niti bilo kakvog razloga da više stanuju u Medini, i taj nedostatak imana i slično bit će uzrokom da napuste Medinu. A Ebu Said al-Hudri radijallahu anhu kaže nam da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحث المال ولا يعده." Kaže nam Ebu Said da će biti halifa u ovom ummetu pred kraj dunjaluka, koji će toliko biti bogat da će imetak davati u pregrštima, neće ga uopće brojati. Znači, toliko će imati, toliko će im Allah šanu otvoriti i dati, da neće brojati uopće metak, nego će ga samo zgrtati rukama i dijeliti. A Ebu Musa al-Ešari radijallahu anhu kaže nam da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La yatiyanna 'ala an-nasi zamanun yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqati min adh-dhahab fala yajidu ahadan ya'khudhuha minhu wa yura ar-rajulu al-wahidu yatba'uhu 40 imra'atan yaludhna bihi min qillati ar-rijal wa kathrati an-nisa'." U Muslimovom sahihu ovaj hadis stoji i Ebu Musa al-Ešari kaže nam da će doći vrijeme kada će čovjek svoj zekat od zlata nositi i neće ga imati kome dati. I za jednim čovjekom bit će 40 žena koje će kod njega tražiti utočište zbog toga što će biti malo muškaraca, a mnogo žena. Ona mi je prenio ime Muslim. Naime,
ovo što se tiče sadake i zekata, to je bilo i u vrijeme Omara ibn Abdulaziza, ali sve su prilike da se ne misli na to u ovom hadisu, jer kontekst hadisa govori o predznacima kijametskog dana. Znači, pred kijametski dan Allah Dželešanu će ljudima otvoriti beričete i vrata i metku, tako da čovjek neće imati kome dati zekat svoju zlatu. Drugi predznak kijametskog dana je da će biti malo muškaraca, a mnogo žena. Razlog tome može biti, Allah Dželešanu najbolje zna, sljedeći. Prvo, brojni ratovi koji će biti i koji će proći, naročito u vrijeme Dđala, a znamo da u ratovima najviše ginu muškarci. Drugo, da će se rađati više ženske djece nego muške. I to može biti jedan od razloga, jedan od uzroka. A može biti i oba, nema nikakve prepreke i smetnje, Allah Dželešanu najbolje zna. U svakom slučaju, mnoštvo žena, a malo muškaraca, predznake kijametskog dana. Dalje, ovo što se u hadisu spominje je lud nebihi, kod njega će naći utočište, znači skrbnika i onoga ko će brinuti o njima, ne znači da su mu to sve supruge. Mi znamo da smije do 4 najviše, ali možda tu bude kćerke, sestre i ostalo sve što će biti. Znači, uglavnom, ženske čeljadi kod jednog čovjeka bit će i do 40, kao što vidimo iz ovog hadisa. Dalje, Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ištara ređulu min ređulin akaran, vođede ledi ištara akara fi akarihi džarratem fiha zeheb. فقال له الذي اشترى العقار خذ ذهبك إنما اشتريت منك الأرض ولم أشتري الذهب وقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها فتحاكم إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية قال أنكح الغلام الجارية وأنفقوا على أنفسهما منه وتصدقا. Kaže nam Ebu Hurajra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Naime, sada ovi hadisi počinju da nam govore o onome što je bilo prije. Ovi dosad su govorili o predznacima kijametskog dana koji će se desiti u budućnosti. A prije, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je neki čovjek kupio drugog čovjeka zemlju. Pa onaj koji je kupio zemlju našao je u zemlji koju je tada počeo obrađivati i slično posudu sa zlatom, znači zlatni čup. Pa je kupac došao čovjek od kojeg je kupio zemlju i rekao: uzmi svoje zlato, ja sam od tebe kupio samo zemlju, a zlato nisam. A onaj što je prodao zemlju kaže njemu: ja sam tebi prodao zemlju i sve što je u njoj, ja nisam znao šta je tu. Prema tome neću uzeti, uzmi ti to svoje zlato. I oni odu čovjeku da im presudi u vezi s tim. Znači, pogledajte kako je to poštenje bilo između te dvojice ljudi. Znači, nisu htjeli čak ni to da uzmu što su našli, na što su imali pravo. Pa su otišli čovjeku da im presudi, pa kaže im taj sudija: imate li vi djece? Kaže ovaj jedan: imam dječaka. A ovaj reče: imam djevojku. Kaže on: udajte ih, oženite ih zajedno, potrošite taj imetak na njih, dio imetka na sebe i dajte ostalo u sadaku. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim.